Dobar večer. Ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot pratite emisiju Oni kažu. Danas je u Pirotu održan jedan zaista interesantan naučni skup, možda najznačajniji dugo godina u uh, nazad. Uh, u pitanju je bio okrugli sto ili jedna sesija koja se bavila uh, oslobađanjem svih ovih uh, naših teritorija od uh, Turske 1878. godine, ali i obeležavanjem sto uh, godina od završetka Prvog svetskog rata. Tim povodom danas je, kao što sam rekao, održana jedna interesantna sesija, razgovor o tome. Priređen je jedan a, zbornik Radova, koji će biti predstavljen sutra u čitavonici Gradske biblioteke od 18.00. Inače, zbornik izgleda upravo ovako. A, I kao što možete da vidite, zove se od Turske Kasabe do modernog grada a, preko Berlina i a, Versaja. O, učstvo je zaista impozantan broj a, savremenih srpskih historičara, a urednik čitavog ovog izdanja je profesor doktora Miloš Jagodić, a ja imam veliko zadovoljstvo da gospodina Jagodića ugostim i u našem studiju. Hvala vam na vremenu koje ste izvojili za gledalce televizije Pirata. Dobro, ja će, molim. Dokle, jedan zaista interesantan zbornik Radova. Na početak nekad čisto generalije. Kako ste zadovoljni kako je sve ispalo i ko su ljudi koji su učestvovali u ovom zborniku? A, prezadovoljan sam kako je zbornik urađen i kako je uopšte organizacija ovog naučnog skupa protekla. Zahvaljujući prebaskodno gradu Pirotu i zahvaljujući gradonačelniku Pirota, obezbeđeno je pokloviteljstvo za organizaciju naučnog skupa. U organizaciji su učestvovali ljudi iz Udruženja istoričara Pirota, su naše kolege istoričari iz Pirota i kolege iz arhiva, iz arhiva grada Pirota. A... Referate na skupu su imali uh, istoričari zaposleni na različitim, uh, u različitim ustanovama u našoj zemlji, od uh, Filoskog fakulteta u Beogradu, u Novom Sadu, uh, Nišu, instituta za istoriju, nekoliko instituta za istoriju iz Beograda, kao i uh, koleginice i kolege, istoričari, etnolozi iz Pirota zaposleni u prosvetnim kulturnim ustanovama u ovom gradu. Uh, dakle, kao što sam rekao, dva zaista velika jubileja ove godine uh, što se tiču čitave uh, Srbije, uh, dakle 140 godina od kako su ovi i Pirot će to obeležiti, 28. decembra tradicionalno kada je dan grada uh, pripajanja uh, Pirota uh, Srbiji i naravno 100 godina od završetka uh, Prvog svjetskog rata. Kako ste vi generalno zadovoljni kako je Srbija kao država obeležila ova dva značajna jubileja? Pa predstoji nam još uvek formalno obeležavanje završetka Prvog svjetskog rata, odnosno ujedinjenja kraljevine, ujedinjenja stvaranja kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Ostaje da se vidi kako će to na državnom nivou biti obeleženo, ako će biti obeleženo i na koji način će jugoslovensko ujedinjenje biti, biti predstavljeno, jer što nije nerazumljivo, Uh, taj događaj je u različitim vremenskim periodima interpretiran na različite načine shodno potrebama na trenutka. A uh, Belski kongres, događaj malo udaljeniji od našeg doba, uh, obeležen je zaista dostojno uh, i kako zaslužuje bar što se naučnih krugova tiče, što se nas istoričara tiče. A, da li u javnosti postoji svest o značaju 1878. godine Berlinskog ugovora za sticanje nezavisnosti dveju srpskih država, Srbije i Crne Gore i uopšte za istoriju srpskog naroda ili ne? U to nisam siguran, ali svakako da je u stručnoj javnosti i tekako velika pažnja posvećena ovome čitav niz skupova, skupova u raznim mestima u našoj zemlji i u predstavnici a, je održan ili će biti održan i a, značajan broj naučnih ustvarenja o temama vezanim za sticanje nezavisnosti, nezavisnosti Srbije, uopšte veliku istočnu krizu i posledice velike istočne krize, a, su ili već objavljeni ili će biti objavljeni, tako da čini mi se da nemamo razloga da s te strane budemo nezadovoljni. A, taj srpsko-turski rat iz 1878. godine zaista je zaista jedan od najinteresantnijih istorijskih događaja u 19. veku, barem kada je u pitanju u Srbije i sigurno može da ima i taj neki značaj kao i prvi i drugi a, srpski ustanak, ali je interesantno, s obzirom da smo sada u Pirotu, kako gledaju naše komši, na primjer Bugari, a, na to pre Berlinskog kongresa, a, rat je završen san Stefanskim mirom, kada su svi ovi krajevi pripali a, zapravo Bugarskoj, pa je došlo i do te velike krize. Kako vi sada kao istoričan gledate na čitavu učinu? Pa najprej najpre bih morao da vas pomalo korigujem. Nisu svi ovi krajevi pripali Bugarskoj, niti svi, niti su pripali. A, nego je trebalo neki krajevi da pripadnu Bugarskoj po slovu San Stefanskog mira, ali taj um, mirovni sporazum između Rusije i Osmanskog carstva je ostao mrtvo slovo na papiru, dakle on nije realizovan. A s druge strane, San Stefanska Bugarska jeste bila i ostala do dana današnjeg nacionalni program Bugara i bugarske države, bugarskih država od tada pa do danas, bez obzira na državno društveno uređenje. U to nema nikakve sumnje, to je njihov nacionalni praznik, dakle dan potpisivanja tog ugovora je njihov nacionalni praznik i koliko je meni poznato, Bugarije, niti bugarske historiografije, ne kriju svoje pretenzije u tom smislu na a, delove teritorije Republike Srbije koji su po slovu Berlinskog ugovora pripali u ono vreme knježeveni Srbiji. Sad, kada se o tome govori, stavovi naših historiografije su naravno različiti. A, krajevi koji su prisjedinjeni Srbiji 1878. uključujući i a, piroti, Pirot i Pirotsku okolinu a, van svake sumnje baštine, baštini ili su u ono vreme, o tome govorimo, o, o, srpsku istorijsku tradiciju, srpsku istorijsku svest i u velikoj meri sa pojedinim izuzetcima koji su a, bili manje više plod što prirodnih interesa, što delovanja a, bugarske propagande kroz prosvetu i, i crkvu, kroz bugarsku egzarhiju. A, dakle, baštenili su i srpsko nacionalno svest. Sad, meni je jasno da naši komšije imaju i jasno mi zbog čega imaju pretenzije, baš tine pretenzije ozbiljne države se pretenzije ne odriču nikad bez obzira na, na trenutno stanje stvari ali osnovanosti osnovanost tih pretenzija izuzev slova San Stefanskog ugovora je poprilično slaba kada se pogleda Zna se istorijski činjenice da je Pirot oslobađala srpska vojska, čak je i Stepa Stepanović kao potporučnik tada uh, ratova u, u bitci uh, za Pirot. Da pokušamo da pojasnimo uh, našim gledalcima, da ih pomalo i vratimo u čitav taj period. Uh, Srbija je imala neke uspešne ratove pod Obrenovićima, neke uh, ne. Kakvi su bili motivi da Srbija uđe te godine u... Srbija je, Srbija je dugo decenija pripremala oslobođenje srpskog naroda od turske vlasti. Dakle, ratovi 1876. i 1878. godine nisu predstavljali nikakav izuzetak, niti rezultat trenutka, nego su bili rezultat jedne dugo, dugo, decenijama dugo pripremane oslobodilačke akcije koja je prolazila kroz, kroz više faza. Čak šta više, moje neko mišljenje je da Zapravo ti ratovni subverenski kongres predstavljaju kraj jedne epohe u tom smislu snova obrnovi Srpskog carstva kao, kao nezavisne države. Jer to je bio cilj Karadžorđovih ustanika za vreme prvog Srpskog ustanka i na, to, na ostvarenju tog cilja se radilo na različite načine, sve do izbijanja velike istočne krize kada se činilo da je to nastupio trenutak da se on realizuje ratom. Da se razumemo, pretenzije Srbije... 1878. godine a, nisu ni izbliza a, bile onolike koliko je Srbija teritorije dobila. Dakle, Srbija se nadala većim dobicima, dobila je onoliko manje više koliko je njena vojska uspela, uspela da zauzme, a očekivanja 1876. su a, daleko prevazilazila realne mogućnosti, realne mogućnosti kreževine Srbije i njene saveznice u tom ratu reživine Crne Gore i ustanika srpskih, bugarskih, svih drugih hrišćanskih koji jesu ili nisu se u većoj ili manji meri javljali širom, širom Balkana. Dakle, izbijanje velike istočne krize ustukom u Bosni i Hercegovini nametnulo je potrebu odpočinjanja odlučne akcije protiv Osporskog carstva. Prosto, takva, je, takva je bila situacija i Srbija se našla u poziciji da nema puno izbora. Rat je otpočet 1876. godinu u savjezništvu sa Crnom Gorom. Taj rat je pokazao jedno pravilo, ovog puta na srpskom primjeru, koje je vredalo za 19. vek, da niti jedna balkanska zemlja, hrišćanska, samostalno, nije bilo u mogućnosti da vojnički pobedi Osmansko carstvo. U Osmanskom carstvu je postoje jedna predstava i ta predstava i dalje čini mi se obstojava kao o, o truloj državi, bolestniku na Bosforu, državi koja se nalaz, nalazila na rubu provalije pred raspadom i tome sliče. Možda ona to jeste bila u odnosu na velike sile, ali u odnosu na balkanske hrišćanske države svakako ne, jer Turska je ipak uh, savladavala i Crnogoru u dva navrata, i Srbiju i Crnogoru u 1876. i Grčku u 1897. Tako da su postojala dva puta da se pobedi Turska ili da se mala balkanska hrišćanska zemlja a, priključi nekoj velikoj sili, što će reći Rusiji, ili da se balkanske hrišćanske zemlje međusobno sporazumeju jedine i zajednički a, zajednički ratuju protiv Turske, što je učinjeno u krajnjoj liniji početkom 20. veku u balkanskim ratujima. Dakle, sa prevelikim očekivanjima, uz realno a, nedovoljno dobru vojničku spremu i uz a, nepostojanje odgovarajuće diplomatske podrške u smislu Uh, eventualne intervencije u srpsku korist. Srbije i Crnogora su ušli u te rat 1876. Normalno, srpski front je bio uh, prevashodan. Pokazalo se da Srbija može da se nosi sa Turcima jedno određeno vreme, ali da rat protiv njih dobije ne može. I pokazalo se da nije vojska bila sposobna u tom frontalnom ratovanju da A, da ostvari bilo kakve značajnije rezultate u boju protiv Turske. Tako da se Srbija u jesen te 1876. godine našla na pragu turske okupacije i samo je a, ruski ultimatum sultanu sprečio okupaciju čiteve zemlje. A, cena toga bila je onako prilično velika s obzirom na to da su istočni krajevi knježevine Srbije bili opustošeni, došlo je do masovnog bežanja stanovništva, pretrpljena značajna materijalna šteta, došlo je do migracija blagajna ispražnjena, moral pao, vojska a, i moralno, i materijalno, i fizički se našla u jednom vrlo nezavidnom, nezavidnom položaju, a onda splet okolnosti i dalje geneze velike istočne krize je do toga da su Rusija i Havsburška monarhija podelili interesne sfere na Balkanu, te da je sledstveno tome Rusija dobila odrešene ruke, odnosno dobila, platila odrešene ruke Austriji da a, pokuša unilateralno vojnim putem da reši istočno pitanje u svoju I Tako je došlo do izbijanja Rusko-Turskog rata proleće 1877. godine. I Rusi su se tu malo preračunali i pocenili Tursku vojnu moć s obzirom na to da nisu napredovali onoliko brzo i lako kao što su mislili da će biti slučaj. Nisu uspeli da brzo pređu planinu Balkan, bili su zustavljeni kod grada Plevni. I onda je srpska pomoć, odnosno pomoć kreževine Srbije, koja je do tada s ruske strane odbacivana, a, postala potrebna, čak i nužna, da a, vojska kreževine Srbije deluje u bok turskim snagama i ne te reče pomog na rusku vojsku. E sad, a, oprezni Jovan Ristić, tadašnji ministar inostranih poslova kreževine Srbije, kalkulišući, znajući realnu situaciju u kojoj se nalazila Srbija, Zek postavljao izvestne uslove Rusima, tražio pomoć, finansijsku, materijalnu, vojnu i tome slično. I zbog nekih unutrašnjih neprilika došlo je do toga da je Srbija objavila rat s Turskoj krajem 1877. u trenutku kad su Rusi već uspjeli da forsiraju planinu Balkan i razbiju tu, tu ove, tursku odbranu kod plevne, kada je pomoć Ru Srbije faktički bila faktički bila od uh, manjeg značaja za Rusiju nego, nego pre toga. No bilo kako bilo, pravac dejstava srpskih armija bio je određen ovim sporazumom velikih, velikih sila. Su so, Austrija, Austrija je definisala kao svoj interes u sferu uh, Bosnu i Hercegovinu, Rusija Bugarsku i Srbije je ostao kao put prodiranja uh, pravac jug-jugoistuka, eventualno jugo-zapad. Ali neka na Opazarskom Sanđaku, nego Kosovo, Metohija, ukoliko bi dotle uspeli da stignu. I onda je po prirodi stvari i konfiguraciji terena srpska vojska krenula u oslobađanje teritorija tadašnjeg Niškog sandžaka, turske administrativne oblasti, u čiji sastav su ulazivali krajevi manje više koji su kasnije pripojeni Srbiji, dakle Niš, Pirod, a, Vranje, Toplica sa, sa okolinom. Tu su vođeni značajni bojevi i srpska vojska se u tom ratu dobro pokazala, ipak treba imati na umu da su deglavnina turskih snaga bila vezana na na Ruskom frontu. No bilo kako bilo, to ni ukoliko ne umanjuje značaj srpskih pobjeda, posebno ne umanjuje značaj koji je taj čin oslobađanja od turske vlasti imao za hrišćansko stanovništvo koje je tu stanovalo. Njima je a, doneta lična i materijalna sigurnost, doneta im je sloboda u smislu a, zemljoposeda, što je za zavisne seljake, a setite se da su u to vreme većinu hrišćanskog stanovništva činile takozvane čivčije, dakle seljaci koji nisu bili vlasnici svoje mm -hmm. zemlje, nego su obrađivali zemlju a, najčešće muslimanskih gospodara, mada je ponekih i hrišćanskih i evrijskih, ali najčešće muslimanskih davali deo uroda i tako dalje. Oslobođenjem su oni dobili zemlju u vlasništvu, odnosno kupili su zemlju, nisu je dobili, nego su je kupili, ali su je dobili u Što je to su neke bitne činjenice koje su u mnogome a, promenile, suštinski, fundamentalno promenile A, položaj, status, način življenja ovdašnjeg hrišćanskog stanovništva i u krajnjoj liniji ostvarile s nove generacije, jer rekoh ih ja da su, da se, se Srbija pripremala za oslobodilečku misiju. A nije se pripremala sama, nego se pripremala sa Srbima izvan Srbije. U svim srpskim zemljama, pa tako i u i, u, i na teritoriji tog Niškog Sanđaka. Je bio čitav niz buna a tokom 19. veka u ovim krajevima čiji je cilj bio prisjedinjenje kreževini Srbije. Eto, to je bio neki a, konac ovih nastojanja i konačno su ti krajevi posle više vekova turske vlasti pripojeni pripojeni na srpskoj državi. Interesuje mi vaš stav, s obzirom da kada sam razgovarao sa tim bugarskim istoričarima, on, njihova logika je bila da su bugari bili direktni prvi saveznici Rusa od uvek tokom tog 19. veka, a da je Srbija izbog Obrenovića i državne politike bila mnogo bliža Austro-Ugarskoj, tako da je to jedan od njihovih osnova za priču o tim zapadnim bugarskim pokrinama. Po interesuje pa, kako, tim... činjenica jeste da je Bugarska mnogo više ulazila u sferu, u rusku sferu uticaja nego Srbija. To je prirodno. Imajte na umu da je na Balkanu, A, glavni objekat ruske spoljne politike, imperialne politike, bilo ovladavanje Bosforom i Dardanelima, odnosno Carigradom, kao branom ulazka u Crno more, Rusko jezero i predohranom invazije na Krim. I geografski položaj je bio taj koji je diktirao nužnost ruskog ovladavanja na ovoj ili onaj način bugarskom, bugarskim zemljama pre nego Srbijom i srpskim zemljama. To je sasvim logično u podeli interesnih sfera među velikim silama između Havduške monarhije i Rusije, ne samo u 19. Mm -hmm. 18. veku. A postojala je ta linija podele od, od Dunava do Jadranskog mora po kojoj bi bugarske zemlje ulazile u Rusku, a srpske zemlje mahom u austrijsku interesnu sferu. No, kada je reč o, o velikoj istočnoj krizi 1877. 1878. treba imati na umu da su Srbija Novopazarski Sanđak i Crna Gora ostavljeni kao tampon zone između sfere uticaja Austro-Ugrske i Rusije. Sfera uticaja Austro-Ugrske su Bosna i Hercegovina, sfera uticaja Rusije je Bugarska, a pomenute zemlje Srbija, Crna Gora i prostor između njih zemlja uz Novopazarski Sanđak su ostavljeni kao, kao tampon zone. Sad izlačiti neke pravilnosti i to podizati na nivo nekog tradicionalnog prijateljstva ovog ili onog nema nekog smisla s obzirom na to da se radilo o državnim interesima jedne velike sile u, u ovom slučaju u ovom slučaju Rusije u krajnjoj liniji Bugarska je mogla nekome da bude saveznik tek od kad je ponovo konstituisana u novom veku 1878 kao da, autonomna kraževina S tim a, i u Srbiji je mogla da se čuje u nekoj raspravama da je postojala ta priča da su Karadjorđevići bili okrenuti ka Rusiji, a Brenovići zapravo ka Zapadu, direktno ka Austro-Ugrskoj. Pa mislim da je to pojednostavljivanje. Možda je tako lakše široj javnosti da razume određene procese. Možda je to način da se široj javnosti kroz crno-bele slike predstave neke stvari, ali to svakako nije bilo tako, jer su jedni i drugi u određenim istorijskim periodima a, saobražavajući svoju politiku interesima svoje zemlje, Srbije, a, se vezivali ili pokušavali da se vezuju za ovu ili onu veliku silu od koje su mogli u datom trenutku ili u datim okolnostima očekivati najviše koristi za, za otačbenu. Očigledno da je taj period sa kraja 19. veka uticao i na današnje dešavanje, dakle na sve ono što se dešavalo. Želim da vas pitam, znam da ste se bavili i stvaranjem Prizrenske lige koja je također u tom nekom periodu 1878. stvorena. Koliko je ta Prizrenska liga, kakve je njen uticaj kada pogledamo danas na sve ono što se dešava i na Kosovu i sa pričom oko Makedonije, da albanci traže što veći utici sada u Makedoniji, da se pominje priča o stvaranju te neke velike albanske države. Da li je to bila ta inicijalna kapitula? Slika, slika o Prizrenskoj ligi, interpretacija Prizrenske ligi iz 1878, kako postoji u albanskoj historiografiji, u javnosti, koja je u stvari jedan aksijom, imala ogroman uticaj i ima ogroman uticaj na albanski nacionalizam. Međutim, ta slika ne odgovara činjenicama o stvaranoj Prizrenskoj ligi iz 1878. A razlika je suštinska. Prizrenska liga 1878. godine predstavljala je jednu organizaciju podstaknutu iz osmanske predstavnice Carigrada, podržanu od strane Velike Britanije, u cilju sprečavanja realizacija odredaba Berlinskog ugova. Prizvenska liga 1878. nije imala nikakvu nacionalnu konotaciju, pa ni albansku. I to se vrlo lako može pročitati iz osnijevačkog akta te lige. Dakle, ona je po svom karakteru islamska i osmanska. Albanska nije i glavari, albanske glavari koji su učestvovali u njenom konstituisanju u Prizornju godine bili su najvećim delom, poreklom sa teritorije a, tadašnjeg Kosovskog vjelajeta delom i sa teritorije Bituljskog vjelajeta to je jedan prostor koji se u ono vreme u Srbiji, u srpskom diskursu, pa i ne samo u Srbiji a, nazivao Starom Srbijom neklin je reč samo o Kosovu i o Metohiji nego jednom širom prostoru današnje republike, Makedonije, delova Albanije i tako dalje A, koji, niz, koji su odbijali da prihvate a, bilo kakve nacionalne aspiracije ili nacionalističke aspiracije ili makakav nacionalni prizvuk a, tom njihovom pokretu, ako je dolazio od strane nekolicine emancipovanih albanskih intelektualaca, koji su zaista bili nacionalisti u to vreme, poticali sa, sa juga današnje Albanije tako nešto jednostavno nije dolazilo u obzir. Dakle, Prizrenska liga, ta 1878. stvorena je u Carigradu, neki glavari su tu uh, okupljeni, instruirani, naoruženi, ciljem je bio da spreče, kao što je rekao, k realizaciju odredaba, onih odredaba koji su se ticali proširenja susednih balkanskih i hrišćanskih zemalja, Srbije, Crne Gore i Grčke. Uspela je toliko što je oruženim putem sprečila Crnom Goru da pripoji Plavi Gusinje, koji je trebalo da je pripadnuo poslovu Belinskog ugovora, pa je Crna Gora za kompenzaciju dobila, dobila ulci. Nije uspela da spreče realizaciju odredaba prema Srbiji, mada su vršeni upadi u Srbiju, u Toplički okrug, u Vranjski okrug, jedan posebno masivan u Toplički okrug, u 1879. rezultirao je čak za uzimanjem Kuršumlije, nakratko. Uh, da spreče to povlačenje granice prema slovu Berlinskog ugovora, ali je bilo incidenato i konačno nije uspjela da spreči realizaciju uh, Tursko-Grčke konvencije, odnosno pripajanja Tesalije Grčkoj, da čega je došlo 1881. godine. E sad, uh, ta liga je faktički tokom nekoliko godina svoje egzistencije vršila paralelnu vlast na prostoru na kom je delovala. Taj prostor geografski je obuhvateo teritoriju Kosova, teritoriju Metohije, a, pologa Gornjeg Donjeg, to vam je današnja Severna, Severna Makedonija i još nekih krajeva. Najgore su prolazili tamošnji Srbi i Hrišćani koji su trpili i zvaničnu tursku vlast, legitimnu vlast mm -hmm. i, i ovu paradržavnu vlast plaćajući namete jednima i drugima. A drugo, druga bitna činjenica za istoriju srpskog naroda jeste u tome što je to vreme 1878. pa do ugušenja Ligi, a kasnije je zapamćeno kao jedno od najgorih i najtežih po Srbe u istoriji Stare Srbije. Oni su smatrani krivcima za izbijanje ovih ratova koji su 76. i 78. koji su doveli do ogromnih teritorijalnih gubitaka za Tursku, I tako su i tretirani. To je jedno. Drugo, na područje Kosovskog vilajeta, posebno na području Kosova, Prištinskog Sanđaka, doselilo se masa o više desetina hiljada, nekde oko 50 po mojim procenama, albanaca koji su ili pobjegli za vreme rata ili su posle rata u manjoj meri se iselili iz Toplice, iz okoline Vranja, Leskovca itd. I oni su strateški naseljeni, turske vlasti su ih strateški naselile duž granica. A nije da je Srbija mnogo čeznula da im se oni vrate. Repatriacija je pod međunarodnim pritiskom dopuštena, ali su i turske vlasti i sami Albanci uh, to odbijali i niko se nije vratio. A onda su Srbi bežali, pod pritiskom bežali u Srbiju i stare Srbije i drugih krajeva i onda se tu formirao jedan mali kordon u stvari, malo vojna krajina se tu formirala u dužu nove granice i to je ostavljalo vrlo negativne posljedice. A trajno gledano, taj položaj Srba u stare Srbiji kakav je nastao nakon i za vreme i, i trajanje Prizrenske lige je u manjoj ili veći meri opstojavao i kasnije sve do Balkanskih ratova. Jer, pored toga što su turske vlasti ugušile Prizrensku ligu 1881. kada više nije bila potrebna i kada su glavari zaista krenuli da formiraju nekakvu, počeli da se nadaju da bi mogli da formiraju nekakvu stvarnu autonomiju, onda je liga ugušena, ali faktički kad više nije imala svoju svrhu, onda je su, sultan, Abdul Hamid, kojeg su zvali albanska majka, ovaj, uspostavio jedan model a, zajednice interesa između Turske s jedne strane kao države i albanskih glavara s druge strane. Jer imite na umu da je to područje bilo krajnja severozapadna oblast Turske, strateški izuzetno važno na granicama država koje su imale neskrivene teritorijalne pretenzije prema Osmanskom carstvu, dakle Bugarska, Srbija, Hadruška monarhija i Crna Gora. E, muslimanski albaci su tu bili bedem carstva, oni su bili na braniku otržbine, na braniku države. U slučaju strane intervencije da se bore oružijem u ruci, u slučaju srpskog hrišćanskog ustanka ili bugarskog ustanka svejedno, ako je reč o krajevima da je bugarsko stanovništvo bilo pretežno, da takve pokrete se uzbijaju. A za uzvrat, glavarima je na različite načine omogućeno da stiču i zvanja i bogatstva, A masi te muslimanske populacije Albanske je omogućeno da dolaze do srpskih dubara, a Srbi su se isiljavali. Tako da je s te strane Prizrenska liga veoma značajna. I taj odnos, taj mehanizam koji je uspostavljen 78. i 81. se održao sve do Balkanskih ratova i ostavio veliki posljedicu. Uh, kada pričamo o, o svim tim periodima i o, nekim, o nekom stvaranju nacije, uh, i u Srbiji se veoma često ponekad podsmešljivo priča o makedoncima, kako to nije narod, da je to veštački stvoreno. Evo, uh, priča se i o tome, o poreklu Albanaca, ko su oni, šta su. Kako se stvaraju nacije i narodi? Uf, to je dosta... Kako gledate na postajanje makedonske? To je dosta teško i složeno pitanje, jer ne postoji jedna formula za stvaranje nacije. I čak narod i nacije, iako u srpskom jeziku i kolokvijalno se često koriste kao sinonim i to uopšte ne mora da bude slučaj. Narod bi bio mogao da bude širi pojam od nacije, a i obratno. No, da ne ulazimo u sad te, u te teorije, teorija... Amin Malov kaže u jednoj svojoj knjizi da naciju ne definiše ni poreklo, a, ni isti jezik, nego to što su neki ljudi u prošlosti radili zajedno i to što planiraju da u budućnosti radit zajedno. Ili osjećanja. Ima jedna anegdota koja je u stvari istinita, koja kaže da teorija o poreklu nacije i o konstituisanju nacije ima više nego nacije. O, sve to sve sve to verovatno. tačno, međutim činjenica, činjenica jeste sljedeća. Neke nacije su prirodne nacije, dakle nastale su a između ostalog i na istom etničkom poreklu, odnosno i na temelju istog maternjeg maternjeg jezika. A druge nacije to nisu. Druge nacije su veštačke nacije u smislu da ili političke nacije stvorene u okvirima, u političkim okvirima država. Sjedinjene američke države su politička nacija. Par excellence, najjednostavniji, najoprečitljiviji primjer te vrste danas u svetu. linije na engleskom jeziku reč nation i ne znači ništa drugo nego država. A prema tome to je jedna vrsta jedna vrsta nacija. Pa tu postoje i druge, uslovno govoreći, veštačke nacije stvorene Uh, inženjeringom stvorene svesno. Uh, da li su one zbog toga manje nacije i da li se njihovi pripadnici zbog toga osjećaju uh, manje vrednim u tom nacionalnom smislu od nekih drugih čisto sumnjem? Uh, e sad, vi ste postavili pitanje vezano za makedonsku naciju. Gledajte. Najvažnije je, bar što se nas istoričara tiče, ne zapadati u anahronizme. Anahronizam je jedna vrsta metodološke pogreške u istoriji, A, prema koje se pojave iz određenog vremena projektuju u prošlost u, u kojoj nisu postojele. Drugim rečima, činjenica jeste da makedonska nacija i makedonska nacionalna svest, makedonski nacionalni identitet, zovite to kako god hoćete, nije postojao kod stanovništva na teritoriji, ajde govorimo o današnjoj Republici Makedonije, pretpostavljamo da ste na nju mislili, na toj teritoriji do drugog svjetskog rata. Pojam Makedonac imao je geografsko značenje, geografsku konotaciju i može se naći koliko god hoćete. Znači, od kraja 19. pa u 20. veku imate ga koliko god hoćete, ali nije imao nikakvo nacionalno, nikakvo nacionalno značenje. A posle drugog svjetskog rata stvarana je u komunističkoj Jugoslaviji makedonska nacija. I generacije ljudi su postepeno sticale makedonsku nacionalnu svijest. Niko danas nema prava da ospori nacionalni identitet i nacionalnu svijest ljudima koji sebe smatraju i osjećaju se makedoncima. Niko. Ali isto tako niko nema prava da osporava nacionalnu svijest i nacionalnu identitet ljudima koji su živjeli na teritoriji te iste današnje Makedonije, koji su se u prošlosti, u 19. veku i u čitavom nizu minulih vekova osjećali i izjašnjavali kao Srbi i koji su imali srpsku nacionalnu svest, srpsku istorijsku svijest, ne sumnjevu i tako dalje i tako dalje. Dakle, ne treba zapadati u tom smislu u anahronizme. E, ja Sad, obložimo se polako kraju emisije, a, a rekao sam da ćemo pričati malo i o stvaranju kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, pa preskačemo nekih tri desetak godina. A, kako vam iz ove perspektive Srbija je očiladno bila velika pobednica, jedna od pobednica Prvog svjetskog rata, Pa se sad priča da li je stvaranje Jugoslavije bila najveća komna istorijska greška ili kako... Da, gleda... mene začuđuje, mene začuđuje ta upornost i ta zaljubljenost a, kod dela a, pripadnika srpskog naroda u Jugoslaviju. Verujem da je to generacijska stvar. I začuđuje me da se tako pitanje još uvijek postavlja. Zar je potrebno da Srbi potpuno nestanu, pa da neko onda konstatuje u njihovo ime da je stvaranje Jugoslavije bila ne katastrofalna, nego, nego možda čak i presudna greška u pogledu opstanka, opstanka srpskog naroda. Da se razumemo, stvaranje Jugoslavije nije bio cilj srpske politike preizbijanja Prvog svjetskog rada. Srpska istorija je išla svetskog prvog svjetskog rata. Šta sam rekao? Drugog. Drugo. Lapsus, prosite. Mm -hmm. Prvog svjetskog rata. A srpska, srpska istorija je išla jednim sasvim drugim, sasvim drugim tokom. Prvi svjetski rat, to je ogroman bio svjetski događaj, kovitlac koji je na različite strane, u različitim pravcima okrenuo a, mnoge procese, okrenuo ih na glavačke, pa tako i, pa tako i srpsku istoriju. Ali uzmemo neke činjenice. A, Dakle, kakve su bile veze između Srbije, Srba, Hrvata i Slovenaca? Kakve su bile veze između Srba i Slovenaca? Ne mogu da se setim. Ja ne mogu da se setim kakve su bile veze. Kakve su, kakve su bili srpsko-hrvatski odnosi? Pa bili su vrlo loši. A, jugoslovenska historiografija je svesno zanemarivala, što govori u prilog a, potrebama i inženjeringu, svesno zanemarivala činjenicu da dobar deo a, hrvatskih političkih stranaka zastupljenih u ono vreme u saboru Hrvatske i Slavonije, je stajao na stanovištu jedne Hrvatske političke nacije, negirao postojanje srpskog narodu u Hrvatskoj i Slavoniji. Jedna od najznačajnijih stranaka, Hrvatska stranka prava i frakcije iz nje proistekle su negirale postojanje srpskog narodu uopšte. I to se zanemarivalo. Srpski političari u Kraljevini Srbi vrlo neodgovorno na čelu sa Nikolom Pašićem i naravno ne samo političari nego i pripadnici dinastije je regent Aleksandar Karadjordjević vrlo neodgovorno bez nekih prethodnih priprema neoprezno su ušli u taj proces radili su na tome sa radili su na tome sa u najmanju ruku Ličnostima sumnjivih političkih biografija a, su pripadali Hrvatskom narodu, dakle ne sa reprezentima Hrvatskog naroda, jer pravih reprezentanta nije ni moglo da bude, budući da Sabor Hrvatske i Slavonije je a, predstavljao otprilike oko 6 do 7 procenata stanovništva Hrvatske i Slavonije, jer je izborno hmm. pravo bilo ograničeno. Nije se postavljalo pitanje a, mogućnosti Srbije da ma ne asimiluje, nego da ujednači tako različite i narode, a, istorijska nasledđa, teritorija sa različitim pravnim sistemima i tako dalje. I konačno je najvažnije, nije se postavljalo pitanje a, ljudske snage Srbije i Srba za, za takav poduhvat. A Srbija je, to se znalo već 1914. Je bilo na pragu demografske katastrofe. Gubici, ratni gubici su bili zaista veliki. A, kasnije je to bilo još i mnogo gore. I na kraju Prvog svjetskog rata se znalo da su gubici ogromni. Ne onoliki koliki su kasnije predstavljani i kako se i dan danas predstavlja, ali su bili zaista ogromni. E onda se ušlo u tu avanturu stvaranja Jugoslavije, pa se sada to relativizuje, traže se opravdanja u spoljnopolitičkim okolnostima, ratnim prilikama, u ovome ili onome. A činjenica jeste da te Jugoslavije, odnosno kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, ne bi bilo da srpska politička elita koja je u tom smislu bila potpuno odeljena, otuđena od naroda, potpuno, to nije želela. Dakle, Jugoslaviju niko Srbima ne bi nametnuo i ne bi mogo da im nametre da je Srbini stražili. I to treba jasno i glasno reći. I isto tako da su za to ne odgovorni, nego krivi čelni ljudi Srbije onog doba, od regenta Karadžorđević, Aleksandra Karadžorđevića preko Nikole Pašića, ministara, narodnih poslanika, pripadnika intelektualne elite, Jovana Cvijeća i tako dalje i tako dalje, te da su tim činom naneli ogromnu, ogrom, ogroman i nenadoknadiv gubitak svom narodu. I dva je a, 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 dve nesreće, taj prvi svetski rat, drugi svetski rat, raspad Jugoslavije 90. godina, pa nije li to dovoljno da neko kaže da je to bio potpuni istorijski promašaj koji je toliko skupo koštao, koštao. Srbe i Srbije. Može li se to posmatrati u smislu tih nekih historijskih događaja s obzirom da posle onih revolucija 1848. koje su sve imale nacionalni preznak, da ipak posle tog prvog svjetskog rata nije stvorena samo Jugoslova, nego je stvorena i Čehoslovačka koja nikada praktično nije bila zajednica Čeha i Slovaka. Pa da, li, Česije i Slovacije nisu trpeli posljedice stvaranja Čehoslovačke. A, nemojte njih upoređivati sa Srbima. Oni nisu imali posljedice zbog toga. Srbi jesu. Srbi jesu. A, Slovačka je u drugom svjetskom ratu stala na stranu okupatora, Češka je odbila da se bori za svoju mm. zemlju, čak i Slovačka je odbila da se bori za svoju zemlju. Tako nešto se od Srba ne može očekivati. Srbi su državu otvora narod. Srbi su ipak mm -hmm. sami dobrim delom stvarali a, svoju novovekovnu državu. E, za tu državu su platili visoku cenu u 19. veku i tu državu koju su doživljavali kao svoju Jugoslaviju su branili tokom 20. veka. Za to su platili ogromnu cenu. Prema tome tu paralele, paralele ne postoje. Evo e, sada, predstavlja ta Jugoslavija kontinuitet, to se teba da vas pitam, kontinuitet druga Titova Jugoslavija, da li je to ta zemlja koja je stvarana 1918. ili on samo napravio tu komunističku pa revoluciju? I... Da budem pošten, uopšte nisam stručnjak za istoriju 20. Mm -hmm. veka. Moja ekspertiza seže do 1918. godine, a to mm -hmm. mogu reći ovako ovako, kako bih rekao, na osnovu eto nekih opštih znanja iz istorije, nešto malo više od opštih znanja iz istorije koje imam. Ne, Titova Jugoslavije je nešto sasvim drugo nešto sasvim drugo. Ona je imala spoljne granice približne Kraljevini Jugoslavijske 1918. A, ali Titova Jugoslavija je bila protiv Srpska Jugoslavija, protiv Srpska država. Dobro, obližimo se, kažem, polako kraju o, emisiju. Samo da o, još jednom podsjetim, dakle, promocija ovog zbornika, zbornika Radova, koji je objavio istorijski arhiv u Pirotu, Turski kasabe do modernog grada preko Berlina o, i Versaja, sutra u 18.00 u čitavnici Narodne biblioteke, a vas za kraj da pitam, vidite li Pirot sada kao modern grad, s obzirom na a, naziv ovoga, moram da kažem našim gledacima, rekaste mi jednu, pitali ste me jednu interesantnu stvar kada ste došli u prostorije televizije Pirot, s obzirom da se i vi bavili ste se i agrarnom politikom upravo baš u ovom zborniku, pitali ste me gde su ovci, prolazio sam pored Pirota, nisam vidio ni jednu ovcu, kako vam sve to izgleda? A, budući da sam prvi put u Pirotu, da, izgleda mi na prvi pogled kao modern grad. Da budem pošten, nisam imao mnogo vremena da mm -hmm. a, ga obilazim i da, pro, da, da prolazim Pirotom, s obzirom na to da smo imali obaveze. A gde su ovce, ne znam. Ja sam veoma začuđen što ovaca nema, jer ovo je poznat stočarski kraj, po tome je bio prepoznatljiv u prošlosti i pored Čilima, po tome se i dan danas prepoznaje i Pirotski kačkavalj i Peglana Kobasica. I bio sam jedan začuđen što ovaca nema. Pa gde su ovce? To ste jedan spitan. Uh, može tako mehanički da se jedan stočarski kraj pretvori u industrijski? Ne znam, recite vi meni. Da li se pretvori u industrijski? Pa, <laughs> očigledno je da ovaca nema. Tu se slažem. <laughs> Hvala vam na vremenu koji ste gledali. Molim, molim. Da molim. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu u vašim... Moj gost večeras bio je Miloš Jagodić, profesor na Filozofskom fakultetu u Beogradu i priređivač ovog zbornika. A u ime ekipe koja je realizala ovu emisiju ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!